Nijedan narod u Europi nije poput Bošnjaka, preko 300 godina izložen kontinuiranom genocidu, ubistvima, silovanjima, pljačkama, progonima, a da uprkos tome još uvijek opstaje i traje u vezanosti za svoj bosanski državni, kulturni i životni prostor. Genocid nad Bošnjacima uzrokovan je islamofobičnim predrasudama bošnjačkih susjeda, koji Bošnjacima kao autohtonim starosjediocima bosanske zemlje pripisuju osmanski, neevropski identitet. Mržnja prema islamu temeljni je pokretač genocida nad Bošnjacima. Velikodržavne ideologije Srbije i Hrvatske već preko 300 godina smatraju da Bošnjaci trebaju nestati zajedno sa nestankom Osmanskog carstva. Osvajački pljačkaški ciljevi tako se stoljećima pravdaju islamofobijom, iako su Bošnjaci tisućljetni domaćini bosanske državnosti. U nastavku ćemo predstaviti najvažnije historijske etape u kontinuitetu genocida nad Bošnjacima. Marš mira. Pješački pohod putem smrti do slobode 1995. godine, koji se održava u sklopu obilježavanja godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i njenoj okolini, s ciljem odavanja počasti žrtvama genocida te posjećanja na stravične zločine koje su počinile snage vojske i policije Republike Srpske, potpomognute snagama iz Srbije nad Bošnjacima i sigurnosne zone UN-a. Pored Marša mira Nezuk Potočari, zadnjih godina se realizuje širom zemaljske kugle, od Australije, Amerike i Europe u organizaciji bošnjačke dijaspore, te to postaje manifestacija međunarodnog karaktera. Od 2010. godine u organizaciji Džemata Nušatel Marš mira se održava u Švicarskoj u gradu Nušatel uz pješački pohod i prigodan program, što je za svaku pohvalu i od velikog značaja za bošnjačku dijasporu i čuvanje od zaborava počinjeni genocid nad Bošnjacima. Dosadašnji gosti iz Bosne i Hercegovine bile su značajne ličnosti, oni koji su učesnici proboja iz Srebrenice i koji su preživjeli genocid. Vejz Šabić, komandant brigade, bio je na čelu kolone u proboju. Senad Omerović, glavni vodič kolone u proboju. Fatima Klempić, doktorica u Srebrenici i koloni u proboju. Čamil Duraković, bivši načelnik općine Srebrenica. Ilijaz Bilal, doktor u Srebrenici i koloni u proboju i drugi. Ove godine naš gost na Maršu mira 2018. koji će nam se obratiti je preživjeli u genocidu i učesnik proboja 1995. Gospodin Mehdin Jakubović, po mnogo čemu specifičan gost. Oficir armije Republike Bosne i Hercegovine, komandir jedinice Mudžahid, 283. manevarska brigada, 28. divizija u Srebrenici, kasnije u sastavu 9. muslimanske brigade, jedinica koja je imala veliku ulogu u proboju na slobodnu teritoriju. Mehdin Jakubović je sada aktivni oficir, major u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Profesor odbrane i sigurnosti, magister politologije,
Osnivač respektabilnog udruženja Prosvjetitelj, osnovanog u vrijeme demilitarizacije Srebrenice 1993. godine, koji sada djeluje na 3 kontinenta, a i ovdje u Švicarskoj. Mehdin je nosioc ratnog priznanja Srebrni štit, majstor je borilačkih vještina, pokretač formiranja Saveza bošnjačkih nevladnih organizacija Bosne i Hercegovine zbog svog aktivnog društvenog aktivizma koji traje 25 godina, dobio je epitet simbola društvenog aktivizma kao i udruženje koje je osnovao. Otac je 7 djece. Obišao je Australiju, Ameriku i Europu svjedočeći o genocidu u Srebrenici i šireći ideju udruženja Prosvjetitelj, simbola društvenog aktivizma koji već 4 vijeka od Srebrenice 1993. godine do sada radi za opće interese Bošnjaka, Muslimana, za vjeru, državu i naciju, za opće ljudsko dobro i svijetli je primjer Srebrenice, Podrinja, Bosne i Hercegovine, Bošnjaka i bošnjačke dijaspore. Kako se treba žrtvovati za opće interese Bošnjaka, Muslimana, a ne samo plakati nad našom sudbinom i samo konstatovati loše stanje u društvu kriveći nekog drugog, a misleći da će neko treći doći da riješi naše probleme. Volimo našu domovinu, Bosnu i Hercegovinu. Draga moja BiH, ispod BiH gradova, kuće Bosna i Neretva. Ura Drinu doziva preko vječnih planina, tu su naša ognjišta, stoput krvju plaćena, stoput krvju plaćena. Svakoj majci srce zna, sevdah se
od tuge tkan. Zemljo moji djedova, dok je tvoji sinova, ti ćeš biti prkosna, slobodna i ponosna. Zemljo naših djedova, draga dijaspora, dragi zemljaci, vi ste ogroman potencijal. Šaljete preko 3 milijarde konvertibilnih maraka u Bosnu i Hercegovinu godišnje. Ima vas 1,6 miliona. Međutim, na zadnjim izborima 2014. godine glasalo vas je tek nekih 30.000. Mi to možemo bolje. Glasati je vrlo jednostavno. Uzmete PRP obrazac, ispunite rubriku Privremeni život vam BiH, skenirate pasoš, ličnu kartu ili vozačku dozvolu, te pošaljete na ovaj e-mail. Rok nam je do 24. jula. Glasajte i razglasajte, pokažite da ste bitni jer vi to zaista jeste.